Dobro vam veče. Vakcine u Bosnu i Hercegovinu stižu sa različitih meridijana, još uvijek putem donacija. Narodna Republika Kina danas je naime našoj zemlji isporučila 50.000 doza Sinopharm vakcina protiv koronavirusa. Evo i ostalih vijesti dana. Blago popuštanje pojedinih mjera u Tuzlanskom kantonu, radit će teretane i škole stranih jezika. Od danas nošenje maski na otvorenom nije obavezno za razliku od zatvorenih prostora. Predstavljen projekt uspostavljanje sistema za održivo upravljanje kabastim otpadom na teritoriji gradova Užice i Tuzla. Sezona grijanja u Tuzli danas zvanično završena. Sutra sunčano vrijeme uz umjerenu oblačnost. Na današnjoj vanrednoj sjednici vlade Tuzlanskog kantona usvojena je današnja naredba kriznog štaba kantonalnog ministarstva zdravstva. Donesene naredbe ostaju na snazi od 1. do 7. maja ove godine. Ono što je razlika u odnosu na dosadašnje naredbe jeste da je od 1. maja dozvoljeno obavljanje svih van nastavnih aktivnosti, kao i svi vidovi sportsko-rekreativnih aktivnosti, uključujući teretane, fitness centre i slično, uz strogo pridržavanje važećih epidemioloških mjera i preporuka u smislu maksimalnog broja prisutnih osoba, fizičke distanci i sprovođenje postupka dezinfekcije. Sve ostale naredbe i preporuke kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva ostaju na snazi do daljnjeg, kao i naredbe i preporuke kriznog štaba Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona donesene u ranijem periodu. Danas donesene naredbe ostaju na snazi od 1. do 7. maja 2021. godine. Vlada je danas prihvatila izjašnjenje Ministarstva pravosuđa i uprave na primjedbe Zakonodavno-pravne komisije i amandman Kluba stranke Demokratske akcije na prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o državnoj službi u Tuzlanskom kantonu, kao i izjašnjenje Ministarstva obrazovanja i nauke na amandmane podnesene na prijedlog zakona o izmjenama i dopuni Zakona o naučno-istraživačkom radu, prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o osnovnom odgoju i obrazovanju i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o srednjem obrazovanju i odgoju. Dakle, u Tuzlanskom kantonu je došlo do popuštanja mjera. Kao što smo čuli u prethodnoj informaciji, sutra će svoja vrata nakon više od mjesec od zatvaranja otvoriti škole stranih jezika i teretane. Članovi koordinacionog tijela vlade Tuzlanskog kantona postepeno popuštanje predložili su vođeni ekonomskim uticajem restriktivnih mjera na ovaj segment usluga. Ali sa popuštanjem mjera u segmentu obavljanja van nastavnih aktivnosti, sportskih aktivnosti unutar zatvorenih prostora i svih onih edukacijskih oblika online kurseva koji su se do sada održavali po preporuci online u smislu nastavka u skladu sa epidemiološkim mjerama, prvenstveno u segmentu škola stranih jezika, ovih dodatnih edukacija odraslog stanovništva. Odluku o otvaranju teretana i fitness centara sa oduševljenjem su dočekali njihovi vlasnici, ali i klijenti. Mišljenja su da do zatvaranja nije trebalo ni doći, s obzirom da su, kako ističu naši sagovornici, teretane i fitness centri mjesta u kojima ljudi dolaze po zdravlje, a ne po bolest. Fitness centri nisu ti koji šire viruse i zaraze. Ljudi dolaze da se preveniraju, na kraju krajeva odavde iz fitness centara izlaze zdraviji, sa više pozitivne energije. Te navike kada se izgube na ovakvim pauzama ko što su sada, teško je ponovno nadoknaditi to sve, da se ljudi ponovno afirmiraju, da dođu, da krenu trenirati, da se brinu o svom zdravlju, jer zdravlje je na prvom mjestu i jak imunitet je prva stavka odbrane od svega ovoga što nas je snašlo. Ključ u bravi teretana i fitness centara prvo 75 dana prošle godine i više od mjesec dana sada bio je veliki udar na njihovo poslovanje, od čega će se teško oporaviti. Svi mi plaćamo kirije i ovaj naredni mjesec koji budemo radili, mi ćemo ga raditi malte ne besplatno, jer radimo za stare članarine koje su već uplaćene. I onda moramo ispoštovati sve te ljude koji su uplatili da odrade taj naredni mjesec. Gubici su ogromni. Svi mi koji poslujemo u ovoj branši radimo, 99% slučajeva mi smo u zakupima, u velikim prostorima koji su, kao što vidite, veliki i troškovi su ogromni. Mimo toga imamo radnike, imamo fiksnih obaveza i troškova koje moramo isfinansirati, radili mi ili ne. Sa popuštanjem i dalje ostaje obaveza poštivanja svih od ranije propisanih higijensko-epidemioloških mjera.
i dalje se ostaje na ograničenju 20 ljudi unutar zatvorenog prostora, upravo zato što situacija nije ništa manje složena, ali cijenimo ozbiljnost uticaja donešenih naredbi na, evo da kažem, ekonomsku ekonomski teret ovog segmenta, što bi se reklo, i obrazovnog i rekreativnog, obzirom da dio ljudi zaista zarađuje novac u tom dijelu u smislu, evo, životne egzistencije. Danas donesene mjere stupaju na snagu sutra i trajaće narednih 7 dana. Vlada Federacije na današnjoj telefonskoj sjednici odlučila je da maske više nisu obavezne na otvorenom. Ipak na snazi ostaje obavezno nošenje maski na mjestima gdje nije moguće držati distancu od 2 metra. U Tuzlanskom kantonu u posljednja 24 sata 75 novozaraženih koronavirusom otestirane 341 osobe. Preminule su 2 osobe oboljele od COVID-19. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu koronavirusom aktivno zaraženo 1416 osoba, u bolnici je 228, 8 je na respiratoru, a ostali u kućnoj izolaciji. U nastavku današnje sjednice Doma naroda federalnog parlamenta delegati su usvojili zaključak u vezi s aktuelnom epidemiološkom situacijom. Predlažemo Vladi Federacije da pristupi izradi zajedničkog pravnog akta koji će regulisati postupanja na temelju sedmodnevne incidence u odnosu na broj hospitaliziranih. Također predlažemo Vijeću ministara Bosne i Hercegovine da izmijeni odluku u vezi prelaska granice naše zemlje na način da se to odobrava uz negativan PCR ili antigenski test, potvrdu da je osoba prebolovala koronavirus ili potvrdu da je obavljena vakcinacija, pojašnjeno je. A pod nadzorom tužilaštva Brčko distrikta Bosne i Hercegovine u saradnji policije Tuzlanskog kantona i distrikta 26. aprila je provedena policijska akcija kodnog naziva Klanac. U okviru akcije uhapšeno je više osoba koje se sumnjiče za organizovani kriminal u vezi s neovlaštenom proizvodnjom i stavljanjem u promet opojnih droga te posredovanja i krijumčarenja naoružanja. Dobro organizovana grupa s većim brojem članova, s jasnom hijerarhijom i podjelom zadataka, osumnjičena je za prometovanje preko 97 kg narkotičkih sredstava u periodu od oko 3 godine. Policija Brčko distrikta i Tuzlanskog kantona je, međusobno sarađujući, prikupila neoborive dokaze kojima će u temelju uništiti djelovanje ove grupe, kaže šef policije Brčko distrikta Goran Pisić. Prilikom realizacije naredbi za pretresanje, znači, i izvršen je pretresa na ukupno 56 na 22 lokacije. Slobode lišeno je 19 lica, prilikom čega je preko 5 kg opojne droge pronađeno i odzeto, uglavnom opojne droge amfetamin, takozvani speed. Pored ove opojne droge koja je pronađena teret što se stavlja 97 kg, stavlja se i 2000 komada ekstazija koji su prometovali u ove 2 godine. 50 policajaca Tuzlanskog kantona učestvovalo je u akciji kodnog naziva Klanac koja je realizovana na 6 lokacija u Gračanici, Tuzli i Srebreniku. Od oduzetih 50.000 maraka, 30.000 je oduzeto na području Tuzlanskog kantona. Prilikom pretresa pronađeno je i privremeno oduzeto 30.000 konvertibilnih maraka u raznim apojenima, jedno putničko motorno vozilo, oko 4 kg bijele materije koja svojim izgledom asocira na opojnu drogu speed, neutvrđena količina biljne materije koja svojim oblikom izgledom asocira na opojnu drogu kanabis, 2 automatske puške, 7 okvira za automatsku pušku, više komada municije raznog kalibra, 2 tromblonske mine, više komada, dakle, ručnih bombi, mobilnih telefona, kao i drugih predmeta koji se mogu dovesti u vezu sa izvršenjem većeg broja krivičnih djela, a koji kao dokaz mogu poslužiti u daljnjem postupku.
Dokazivanje ovakvih teških krivičnih dijela je teško, ali su tokom zajedničkih aktivnosti policije Tuzlanskog kantona i Brčko distrikta unazad 3 godine prikupljeni kvalitetni dokazi, kaže šef brčanske policije, napominjući da će se nastaviti istraživanje imovine osumnjičenih u ovom slučaju. Mi smo faktički uz napore, znači koji su bili na području i Tuzlanskog kantona i na području koje operativno pokriva Brčko distrikt, odnosno policija Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, dokazali svaku radnju koju su oni radili unazad 3 godine. Zato imamo dokaze za 97 kg i 600 grama. Ja nemam sumnje, znači da će tužilaštvo Brčkog distrikta nastaviti, a da ćemo mi kao policijske agencije dati njima podršku u procesuiranju ovih slučajeva. Određivanje pritvora predloženo je za ukupno 9 pripadnika ove kriminalne grupe, 6 u Brčkom i 3 u Tuzli. Komisija za rad i socijalnu politiku Skupštine Tuzlanskog kantona podržala je danas izvještaj o radu odgojnog centra za prošlu godinu. Centar je, kako je rečeno na sjednici, u prošloj godini realizovao nekoliko projekata te preventivne radionice u školama na području kantona. Tokom prethodne godine u odgojnom centru Tuzlanskog kantona boravilo je 6 maloljetnika kojima je sud izrekao odgojne mjere. Uz njih na socijalno-dijagnostičkom tretmanu bilo je 12 maloljetnika. Centar je u 2020. godini uz ostalo realizovao 17 preventivnih radionica. U njima je učestvovalo 1210 učenika sa područja kantona. Ono što je značajno za istaknuti kada je u pitanju 2020. godina jeste da je centar realizovao 3 značajna projekta koja su u mnogome poboljšali njihov rad. Ono što bih također istaknula jeste da su oni uspješno prilagodili ovoj situaciji, zdravstvenoj situaciji i uslovima u pandemiji i organizovali online podršku maloljetnicima. Uz ovo u odgojnom centru su provedeni projekti iz oblasti energijske efikasnosti poput zamjene stolarije, a nabavljena je i potrebna računarska oprema. Na današnjoj sjednici općinskog vijeća Lukavac između ostalog usvojen je izvještaj o godišnjem izvršenju budžeta općine Lukavac kao i rebalansu ovogodišnjeg budžeta. Izvještaj o izvršenju budžeta za prošlu godinu, dakle od 1.1. zaključno sa 31.12. vidjeli ste vrlo visok procenat, nešto malo manje od 80% izvršenja s obzirom na pandemiju i sve ono što smo imali u prošloj godini, dakle tu i punjenje, dakle zadovoljni su vijećnici i usvojene je. S druge strane smo imali danas uvrstili u dnevni red na razmatranju odluku o izmjenama dopunama odluke o izvršenju budžeta za ovu godinu i to je jedna korekcija koja se odnosi na dodjelu stipendija učenicima. Dakle, tamo je stojalo da tu radi opštinski načelnik. Promjenom ove odluke, dakle, broj određuje opštinsko vijeće. A vijećnici u Dobo Istoku danas su između ostalog izmijenili poslovnik o radu općinskog vijeća te prihvatili izvještaj o realizaciji budžeta općine i utrošku budžetske rezerve u prošloj godini. Vijećnici u Kalesiji donijeli su odluku o raspodjeli sredstava za posticaj poljoprivrednoj proizvodnji za ovu godinu kao i odluku o dodjeli općinskih priznanja. Vijećnici općinskog vijeća Kalesija donijeli su odluku o raspodjeli sredstava za poticaj u poljoprivrednoj proizvodnji za 2021. godinu. Za ove namjene bit će izdvojeno 100.000 maraka. Smatramo da su ovom odlukom ravnopravno zastupljeni i stočari i preradari i nadamo se da će i u ovoj godini imati što manje štete tako da ti poticaji za uginuća budu što manje iskorišteni. Kvalitet je ove odluke zato što u sebi sadrži nove oblasti peradarstva, plasteničku proizvodnju koja na Kalesiji ima perspektivu i smatramo da je i općinski načelnik ponudio ovakvu odluku na vijeće zato što smatramo da veći broj porodica će biti obuhvaćeno, a samim time i poticaj u svim oblastima, generalno u oblasti proizvodnje, poljoprivredne proizvodnje će se podići na veći nivo. Pristigao je veliki broj prijedloga o dodjeli općinskih priznanja. Vijećnici općinskog vijeća usvojili su prijedloge općinske komisije. Priznanja će biti dodijeljena na dan općine 23. maja. Lafat Komers dobio je medalju sa zlatnim grbom, da su plakete dobio Senad Mojkanović, postumno Ibrahim Imamović i Prizm Break klub iz Gornjeg Rasna. Vijećnici su razmatrali i program rada uređenja građevinskog zemljišta na području općine Kalesija za ovu godinu.
Na 6. sjednici općinskog vijeća Dobo Istok vijećnici su bez rasprave prihvatili odluku o izmjenama poslovnika o radu općinskog vijeća. U raspravi o odluci o odgađanju izbora za organe mjesnih zajednica otklonjene su neke dileme vezane za do sada provedene aktivnosti, redoslijed budućih rokova i aktivnosti vezanih za funkcionisanje vijeća mjesnih zajednica. Odluka o odgađanju izbora za organe mjesnih zajednica usvojena je jednoglasno. Odluke o razrješenju i imenovanju predsjednika i člana općinske izborne komisije Dobo Istok su prihvaćene također jednoglasno. U izvještajnom dijelu sjednice prihvaćen je izvještaj o izvršenju budžeta općine i utrošku sredstava budžetske rezerve za 2020. godinu. Evo, s obzirom da znamo da je prošla godina bila, da je ekonomija ona je bila poljuljana, jel, uzrokovana koronavirusom, ne samo naša, znači, nego kompletna svjetska ekonomija, ali evo, po mom mišljenju, izvršenje budžeta je izuzetno, evo, dobro bilo. Vijećnici su razmatrali i prihvatili izvještaje o radu u prošloj godini javne ustanove za predškolski odgoj i obrazovanje Dječja radost, javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja, javne ustanove Centar za socijalni rad i općinske izborne komisije. Razmatrana su i prihvaćena rješenja o imenovanju upravnih odbora, ustanova i preduzeća kojima je osnivač općina Dobo Istok. U Tuzli je predstavljen projekt uspostavljanje sistema za održivo upravljanje kabastim otpadom na teritoriji gradova Užice i Tuzla. Realizacija projekta trajaće 18 mjeseci. Realizacija projekta uspostavljanje sistema za održivo upravljanje kabastim otpadom na teritoriji grada Užice i Tuzle počela je 1. marta ove godine, a trajeće 18 mjeseci. Cilj projekta je da uspostavi održivo upravljanje kabastim otpadom u ova dva grada. Vrijednost projekta je 57.000 eura u okviru kojeg će grad Tuzla i grad Užice dobiti jedan šeder, jedan gajfer i 56 kontejnera. Ovo je jedan novi prekogranični projekat koji se realizira u dva grada Tuzla i Užice. Njegov cilj je da uspostavi održivo upravljanje kabastim otpadom u ova dva grada. To planiramo uraditi kroz niz aktivnosti, ali najvažnije što ćemo uspostaviti sistem upravljanja otpada koji će biti podijeljen na gradske i prigradske sredine. Ovakvi projekti su jedan od vodilja kako da se to rješava iz prostog razloga što prvo moramo ukrupniti deponija koje ćemo odlagati, znači sada odlažemo na desetak deponija što u kantonu, što u Republici Srpskoj, i to se uglavnom odlaže na nesanitarne deponije i zaista treba tu praksu da promijenimo. U gradovima se često dešavaju da građani odlažu svoj čvrsti kabasti otpad tamo gdje treba i ne treba, kazao nam je između ostalog i direktor komunalca grada Tuzla Admir Bećirović. Rešit ćemo gorući problem, a to je kabasti otpad koji ćemo kasnije moći da spalimo u cementari. Ono što je još važno, moći ćemo da šut samenjemo koji ćemo kasnije moći da koristimo za pokrivanje tela deponije ili za pravljenje naših puteva. Projekat će nam pomoći da se neki način što više tog krupnog kabastog otpada usitni, eventualno pripremi za neku novu aktivnost šta bude tržište tražilo, tako da u svakom slučaju za obje strane je jako, da kažem, važan projekat. Džemila Agić, direktorica Centra za ekologiju i energetiku Tuzla, kazala je da odvoz kabastog otpada će biti vršen 12 puta u godini. Kontejneri će biti postavljeni od petka do ponedjeljka. U tom periodu građani će moći odlagati svoj kabasti otpad. Aktuelna sezona grijanja u Tuzli od danas je zvanično završena. Uposlenici centralnog grijanja Tuzla pristupili su proceduri isključenja toplinskih podstanica i njihovom postavljanju u ljetni režim rada. Do danas nisu izmjerene temperature na meteorološkoj stanici u Tuzli koje bi značile završetak sezone grijanja. Međutim, s obzirom na vremensku prognozu za 29. i 30. april, kojom se planiraju visoke vanjske temperature i proceduru isključenja podstanica, koja traje minimalno dva dana, od danas će uposlenici centralnog grijanja Tuzla pristupiti proceduri isključenja toplinskih podstanica, kazao nam je vršilac dužnosti, direktor ovog preduzeća Suljo Sarić. Danas smo proglasili formalni završetak sezone grijanja, a cirkulaciju
u radnog medija u Vrelovodu ćemo imati do sutra ujutro sa termoelektrane. To je i u skladu sa našim opštim uslovima, a gledali smo i u vremensku prognozu, tako da smo odlučili da to bude današnji dan, zvanči završetak sezone grijanja, zadnji dan sezone 28. i tako će biti napravljene fakture. Sarić naglašava da će zbog problema u isporuci toplotne energije za dane koji su bili u prekidima biti umanjeni računi za dva dana svim korisnicima i dodatno za istočni dio grada zbog problema u martu za još jedan dan. Centralno grijanje ima daljinski nadzor cijelog sistema, tako da se ove odluke donešene sukladno praćenju parametara isporuke sa podstanica svih dijelova grada Tuzla. Članovi kluba zastupnika stranke Demokratske akcije u Skupštini Tuzlanskog kantona na današnjoj su preskonferenciji govorili o odgovoru aktuelne većine na pandemiju. Osvrnuli su se i na, kako kažu, sporne izmjene i dopune Zakona o osnovnom i srednjem obrazovanju Tuzlanskog kantona, o kojima će sutra raspravljati poslanici u kantonalnoj skupštini. Govoreći o epidemiološkoj situaciji u Tuzlanskom kantonu, predsjednik kluba zastupnika SDA u Skupštini Tuzlanskog kantona kaže da je u prvoj polovini aprila došlo do izuzetnog pogoršanja. Podsjeća kako su s tim u vezi predložili set mjera u cilju zaštite zdravlja stanovništva i jačanja zdravstvenog sistema. Nakon mjesec dana, navodi, urađene su samo simbolične stvari. Sve to može kasno da dođe. Mnogi pacijenti će se razboljeti. Mnogi će i da imaju teške kliničke slike i veoma veliki broj zdravstvenih radnika će također da se razboli i taj zdravstveni sistem će se dodatno teretiti. Dakle, sve te mjere mogu doći kasno. Poslanik SDA u Skupštini Tuzlanskog kantona Mithat Čaušević predložene izmjene i dopune Zakona o osnovnom i srednjem obrazovanju u Tuzlanskom kantonu ocjenjuje diskriminirajućim. Kaže kako su predložene u skraćenom postupku, što govori da je izostala javna rasprava, te da su sporni i predloženi amandmani. Mandat prestaje po sili zakona svim direktorima u osnovnim i srednjim školama na području Tuzlanskog kantona. Ovo je po prvi put da imamo jedan ovakav način, brutalan način, neprimjeren način smjene svih onih koji su trenutno na pozicijama direktora u osnovnim i srednjim školama bez jedne jedine rečenice obrazloženja zbog čega. Čaušević upozorava da će posljedice biti ogromne, te da je riječ o klasičnom otkazu ugovora o radu koji će rezultirati nizom tužbi svih onih koji će biti smijenjeni. Tu su 82 direktora na neodređeno vrijeme, te 14 onih koji će morati na biro za zapošljavanje. U tom obimu će Tuzlanski kanton po tužbama tih ljudi u potpunosti morati izmiriti i doprinose i plate svim tim ljudima za preostali dio mandata, što u konačnici na mjesečnom nivou iznosi oko 2200 km, a za preostali dio mandata, koliko im je ostalo, tačnije 966.000 km. Ako uzmem ove dvije brojke, to će biti preko 2 miliona maraka. Čaušević dodaje da će na biro biti poslato i više od 100 prosvjetnih radnika. Najavljuje i pravnu proceduru za procjenu ustavnosti predloženih amandmana. Novim prijedlogom izmjena i dopuna Zakona o osnovnom obrazovanju Tuzlanskog kantona bit će otklonjena praksa prema kojoj osnovci koji pohađaju katolički školski centar Sveti Franjo u Tuzli nisu imali pravo na besplatne udžbenike kao što su to imali osnovci u drugim osnovnim školama u Tuzlanskom kantonu. Županijski odbor HDZ-a Bosne i Hercegovine Soli podržava nastojanje i prijedlog resornog kantonalnog ministra Elvisa Barakovića kojim će svi osnovci uživati jednaka prava. Koronavirus i dalje među nama odnosi živote, što je dovoljan razlog da se dodatno uozbiljimo. Stoga i dalje nosite maske, održavajte distancu i izbjegavajte masovne skupove. Uvod u sportski blok: vijest je rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine poražena od Njemačke u Bugojnu rezultatom 24:26 u okviru kvalifikacija za evropsko prvenstvo, pa će tako bodove za odlazak na najveću evropsku rukometnu smotru morati tražiti u narednoj utakmici na gostovanju protiv Austrije. Prepuštamo vas u nastavku sportskim minutama Dnevnika. Hvala vam na pažnji i ugodno veče.
Manchester City je napravio prvi korak prema plasmanu u finale Lige prvaka, što bi bio najveći uspjeh u klubskoj historiji. Engleski tim slavio je na Parku Prinčeva i porazio domaći PSG sa 2-1 u prvoj utakmici polufinala elitnog takmičenja Starog kontinenta. U Ligi Europe večeras u polufinalu u 21 sat igraju Villarreal Arsenal i Manchester United Roma. U okviru MTL Premier Lige Bosne i Hercegovine u 28. kolu ćemo imati tri velika derbije. U subotu je na rasporedu najveći derbi BH fudbala, pošto se na Koševu sastaju Sarajevo i Željezničar. Ovaj meč pripao je sarajevskom sudiji Haresu Kaljancu. U petak igraju 17 sati Radnik Sloboda, a od 20 Velež Borac. U subotu od 15 sati Krupa Mladost, od 16.55 Sarajevo Željezničar, a od 19.05 Široki Brijeg Zrinski. U ponedjeljak je na rasporedu utakmica Olimpik Tuzla City u 15 sati. Košarkašice Orlova povele su 2-0 u pobjedama protiv Feniksa u finalnoj seriji za prvaka Bosne i Hercegovine. U drugoj utakmici košarkašice Orlova su slavile 79-50. Orlove su do pobjede predvodile Tamara Rajić i Vladin Kajrak sa po 18 i Dragana Domuzin sa 16 poena, dok su u poraženoj ekipi najefikasnije bile Patricija Bura sa 16 i Nikolina Babić sa 14 postignutih poena. Finalna serija igra se na tri dobijene utakmice, a treći susret igra se u subotu. Sport kanalima uz M-Sat već od 7,5 KM mjesečno. M-Tel, imate prijatelje. I ovog ljeta Golden Tours vas vodi na ljetovanje u Tursku direktnim čarter letovima iz Tuzle svakog utorka i petka od 8. juna do kraja septembra. Iskoristite velike popuste. Rezervišite svoj termin za ljetovanje što prije. Golden Tours, vaš siguran partner. U Bosni i Hercegovini preovladavaće sunčano uz umjerenu oblačnost, prolazna kiša u ranim jutarnjim satima. U poslijepodnevnim satima rijetko u Bosni je moguć kratkotrajan lokalni pljusak. Vjetar slab do umjerene jačine južnog i jugozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između 8 i 14, a najviša dnevna između 20 i 26 stepeni Celzijusa. Uz povoljnije biometeorološke prilike, djelimično stabilnije vrijeme i povremene sunčane intervale, većina populacije će se osjećati bolje. Moguće je da tokom dana kratkotrajni mjestimični pljuskovi pokvare ugođaj, a kod osjetljivih osoba nastupe manje poteškoće uslijed umora, dekoncentracije i blaže glavobolje, uzrokovanih nešto višim temperaturama u poslijepodnevnim satima. Preporučuje se slojevito odijevanje. U tunelu Čaklovići na dionici Tuzla-Kalesija saobraćaj se od 22 do 6 sati obustavlja i preusmjerava na alternativni pravac preko Dubrava. Tokom dana putnička vozila iz smjera Tuzle saobraćaju kroz tunel, a iz smjera Kalesija obilaznicom oko tunela. Teretna vozila se i tokom dana usmjeravaju na put preko Dubrava. Kvalitet zraka za dan 28.4.2021. godine odgovaraju kvalitetu čistog zraka na lokalitetima Skver, Bosanski kulturni centar, Bukinje Lukavac i Živinice.